Danas imamo konferenciju za medije povodom zapravo teme digitalnih tehnologija, odnosno digitalnog rada. I to na jednom primjeru web aplikacije koju smo napravili kao poklon građanima grada Zagreba. Za početak oko digitalnih tehnologija, ono što možemo reći jest da zapravo u zadnjih 20 godina digitalne tehnologije se u gradu Zagrebu uvode po inerciji i zapravo pomažu ovoj gradskoj vlasti da ostane zatvorena, da ostane netransparentna i da ostane neučinkovita. Mi smo dosta velik naglasak stavili upravo na digitalne tehnologije kao jednu od poluga za transformaciju upravljanja gradom. I iz perspektive transparentnosti, na način da će recimo proračun biti vidljiv čak do 4. razine. Isto tako digitalne tehnologije ćemo koristiti i za pokazatelje, transparentne pokazatelje rada gradske uprave. I ono što je isto tako bitno je da ćemo koristiti primjerice takozvani internet stvari za unapređenje različitih mreža u gradu Zagrebu. Znači prvenstveno prometne mreže, ali isto tako i mreže vodoopskrbe i odvodnje, posebice iz perspektive ovih iracionalnosti gdje jako puno vode curi iz mreže u zemlju. Zatim isto tako pripreme električne mreže za obnovljive izvore energije i druge stvari. Znači sve što je vezano uz pametno upravljanje gradom, digitalne tehnologije su tu ključne. I na to ćemo staviti veliki naglasak. Ono što bih sada htio reći još uvodno jest da dok neke stranke, zapravo dok sve stranke ili većina stranaka, ajmo ispočetka, dok većina stranaka u predizbornim kampanjama dijeli građanima upaljače, kemijske olovke i tako dalje, mi poklanjamo građanima bolje usluge. I ono što smo napravili je da smo iskoristili novac koji dobijamo iz proračuna kao stranke za nabavku opreme, za mjerne stanice, za kvalitetu zraka i 100% uz volonterski rad naših članova. U nekoliko tjedana smo napravili ono što gradska uprava nije uspjela u 20 godina. A to je da smo napravili web aplikaciju koja se zove Otvoreni zrak, koja zapravo nešto više detaljno će reći kolege o njoj, ali u svakom slučaju ona omogućuje zapravo na jedan pristupačan način, na jedan sustavan način informacije građanima grada Zagreba o kvaliteti zraka. Evo tako izgledaju te neke dodatne zapravo mjerne stanice koje smo postavili po gradu. Sustav se uvezuje i sa postojećim mjernim stanicama, odnosno mjernim postajama za kvalitetu zraka grada i države, međutim o tome će nešto više reći kolega. U svakom slučaju ovo se nastavlja na našu praksu gdje smo isto tako i pred parlamentarne izbore prošle godine poklonili građanima aplikaciju Otvoreni akti. Znači ovo je sada se zove Otvoreni zrak. Tada smo poklonili otvorene akte iz perspektive da građani i novinari konačno mogu pretraživati vrlo nepregledne akte gradonačelnika, da mogu naći po ključnim riječima sve stvari koje zanimaju, koje gradonačelnik donosi u aktima gradonačelnika. To je već rezultiralo i brojnim olakšalo istraživačkim novinarima neke priče, tako da su i neke situacije se pojavile, neke nove nepravilnosti u radu gradske uprave. I evo sada nastavljamo dalje vezano za Otvoreni zrak, znači web aplikaciju koja će od danas biti dostupna svim građanima grada Zagreba. Znači kako se ponašamo prije izbora, tako se mislimo ponašati i poslije izbora. Znači kako da gledamo na svakom tragu, na svakom koraku kako da građanima unaprijedimo usluge i kako da im unaprijedimo kvalitetu života. Dobar dan, Dražen Lučanin, član radne grupe za IT u Možemo platformi. Da, znači ispričat ću vam nešto malo o tome kako smo razvili ovaj sustav. Zadnji put smo već predstavili otvorene akte koji su bili softverski sustav, ovaj put predstavljamo i hardverski i softverski sustav. Znači razvili smo svoje uređaje koje imaju isprogramirane zapravo embedded software koji šalje podatke mjerenja kakvoće zraka. Ti uređaji su postavljeni na balkone, terase i u dvorišta naših simpatizera i članova platforme. Znači to vam stoji na balkonu, mjeri kakav zrak udišete i šalje te podatke preko interneta na naš centralni server, gdje građani onda preko te naše nove aplikacije Otvoreni zrak, koja je dostupna na zrak.mozemo.hr, mogu vrlo jednostavno i brzo vidjeti kako je trenutno stanje zraka. Znači, baš smo se fokusirali na jednostavnost korištenja te aplikacije i s tim u skladu smo htjeli ne samo napraviti još jednu svoju mrežu, nego smo se spojili na podatke Državnog zavoda Andrija Štampar i integrirali njihove podatke sa njihovih mjernih stanica sa ovim podacima stanica koje smo sami montirali. Tako da nekako što lakšim učinimo taj jednostavan pregled.
Znači, ovim projektom se stvari želimo dati uvid u vrijednosti za koje se zalažemo, to su transparentnost, jednostavnost korištenja i generalno digitalizacija gradskih usluga, da učinimo sve to nekako jednostavnije za korištenje i da građanima bude više od koristi cijeli taj sustav. Da, zapravo smatramo da ovime pokazujemo kakve projekte možemo raditi i dalje u budućnosti, još na jednoj više razini. Kažem, ovo je dosta volonterski napravljeno, ali samo pokazuje da uz malo volje i malo resursa se može već dosta praktične i korisne stvari napraviti i nadamo se da ćemo nakon izbora biti u mogućnosti zbilja graditi jedan digitalan grad kakav građani u 21. stoljeću zaslužuju. Hvala. Može. Znači, za početak u Zagrebu postavljamo 10 uređaja, ovo je 10. Za pola sata kreće još jedna objava u još jednom od gradova, neću sad pokvariti iznenađenje gdje smo još postavili ovu mrežu jer smo mi ipak nacionalna platforma, možemo. Cijena nije jako skupa, mislim, ukupno smo naručili 20 senzora i mislim da je sve skupa sa elektronikom, izradom kućišta gdje je bilo malo sad, kažem, i pokušaja pogreške, tako da nije ovo konačna cijena, ali nekakvih 8.000 kuna smo platili taj hardverski dio. Tako da dapače, rado bi proširili tu mrežu i ako ima još građana koji su zainteresirani za udomiti ovako nekakve kućice, slobodno nam se javite pa ćemo ostati u kontaktu da to mogu. I projekte, ako postanete gradonačelnik, koji uvijek je možda top 5 ili koliko već IT projekata koje biste proveli u Zagrebu? Pa svakako, znači, želimo, koristiti IT tehnologije za bolju efikasnost mrežnih sustava, prvenstveno prometa. Znači, imamo takozvane pametne semafore koji su se na kraju pokazali glupi semafori, odnosno imamo par propalih pokušaja optimizacije zapravo prometnog sustava. Mislim, trendovi su svim drugim europskim metropolama da se koristi big data, odnosno znači različite podaci i da se na neki način u realnom vremenu optimiziraju takvi sustavi prometni. Tako da to će biti neke, naravno kažem, i u drugim mrežama, ne samo prometnoj mreži, u vodovodnoj mreži, kanalizacijskoj mreži, mreži oborinske odvodnje, posebice kad imamo te ekstremne vremenske uvjete, velike padaline kao što smo imali poplavu prošle godine, pa smo vidjeli da se čak nisu ni koristili svi objekti oborinske odvodnje, da su na kraju građani provaljivali u Ustavu Kuniščak. Mislim, tako da iz te perspektive to su neke stvari gdje hoćemo posebice koristiti IT, ali isto tako i u veću transparentnost. Veća transparentnost nam je ključna, ne samo, financijska transparentnost, mislimo transakcije sa računa grada Zagreba na neki način da potpuno budu dostupne, pa čak skoro i u realnom vremenu, ali s druge strane isto tako da doista u svakom času pružimo građanima osnovne informacije o njihovoj kvaliteti života, ali ne samo to, nego kad postavimo ciljeve političke kao gradska uprava koje trebamo ispuniti, da stalno imamo na neki način semafor oko toga koliko daleko smo došli u ispunjavanju tih ciljeva. Znači da stalno možemo građanima komunicirati da li smo na dobrom putu da ostvarimo te ciljeve ili ne. Znači da imamo jasne indikatore i da to bude jedno jednostavno sučelje koje će biti dostupno onda znači svima, znači starijim građanima, ne samo mlađim.